Znači, Bog je dao nekim ljudima darove. Mislim, svima je podijelio darove. Imamo apostole, pastore, učitelje, evangelizatore, proroke, darove čudesa, ozdravljenja i tako dalje. Bog nije podijelio titule, da se razumijemo. To nisu titule. Bog je podijelio to kako bi jednostavno bili na izgradnju i ohrabrenje. Kako bi osposobili ljude za služenje. Zato nam je to Bog dao. Ali neki puta mi to prihvatimo za nas osobno da je to titula. I jednostavno na toj tituli neki puta gradimo svoj identitet. I onda kad Bog poruši sve stvari, mi se osjećamo izgubljeno. Jer nismo svoj identitet gradili u Kristu, odnosno imamo ga u Kristu. I to je velika razlika. Isus nije gradio svoj identitet u službi. Jednostavno, Isus kad je krenuo u službu, nije krenuo sa titulom, nego je krenuo kao Boži ljubljeni sin. U kome je Bog bio zadovoljan i jednostavno je uzeo narav sluge. Narav sluge. Ali već, ono kao što se uvijek dešava čovjek je neki puta jednostavno mi uzmemo te darove i onda se znamo uzvisiti.